Sada na usvajanje zapisnika sa druge radne sednice Skupštine grada održane 23.10.2020. godine. Da li ima primedbi na zapisnik? Nema. Stavljam zapisnik na glasanje. Ko je za? Sada prelazimo na utvrđivanje dnevnog reda. Dnevni red ste dobili u materijalu. Stavljam na glasanje dnevni red današnje sednice. Ko je za? 42 za, protiv? Nema. Uzdržanih? Nema. Konstatujem da je dnevni red današnje sednice za 2021. godinu pripremljen je u skladu sa zakonskom regulativom, znači zakonom o budžetskom sistemu, uredbi o budžetskom računovodstvu, kontnom planu za budžetski sistem, zarada, dohoda, kapitalne dobitke i ostalih prihoda, negde više od 50% je znači budžet iz poreza na zaradu. Druga stavka po visini prihoda su transferi Republike, koji nekoliko godina unazad korisnika koji imaju robu u komisionu dodaju od svojstva centra FIRE. I od povećanja od 1,5 na ovih 3,5% od martovske plate u narednoj godini, negdje je to otprilike oko 4,57% na godišnjem nivou kad se uzme prosek od ovih povećanja. Individualno to su nisu velika sredstva, međutim, za budžet to iznosi 26.300.000 dinara. Prijaciji na ozakonjenju objekata imamo 9%, ako bude održano i sad da nabrajem šta sve kod su zakonjene sredstva i za pomoć deci u lečenju koja nisu u sistemu zdravstvene zaštite, za besplatne užine, lokalnom planu akcije za decu, studentske stipendije, sportske stipendije. 43 za, protiv, nema, uzdržanih, nema, konstatuje da je predmeta odluka. Hvala.